Iako je zakon o turizmu donet krajem 2015. godine od kada se i primenjuje, prema rečima Dragane Šabić, zamenice sekretara za turizam u Privrednoj komori Srbije, još uvek postoje određene nejasnoće i nedoumice u njegovoj primeni, pa je to jedan od razloga da i ovaj zakon bude predmet radionica koje se održavaju u saradnji sa regionalnim privrednim komorama. Neke od osnovnih izmena odnose se na nadležnosti koje su sa republičkog prenete na lokalni nivo. Tako da oni imaju daleko veću mogućnost, recimo, da informiraju turističke inspekcije. Kao drugo, sva sredstva od naplate boravišne takse sada idu isključivo, znači, za turističku organizaciju, lokalnu turističku organizaciju. Tako da je to isto jedna novina, jer to je ranije išlo na opštinu, pa mislim, pitanje je koliko opšte turističke organizacije od toga dobijala. Subvencije, odnosno nepovratna sredstva, pre svega namenjena su javnim preduzećima, dok privredni subjekti mogu da koriste kredite za projekte. Kako kaže Dragana Šabić, prošle godine gotovo da nije bilo projekata koji su ispunjavali sve uslove, te da je veoma značajno osmisliti dobar projekat, ali i podneti kompletnu dokumentaciju. Nadamo se stvarno da će biti što veći broj dobrih projekata i da će sredstva, znači ove godine, otprilike kao i prošle godine, negde oko 10 miliona dinara je odvojeno na ime tih kredita, a na ime subvencije čak 115 miliona, da će ta sredstva stvarno biti potrošena. Pored predstavnika Udruženja za turizam Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Užice i Ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikacije, ovom edukativnom skupu prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave, regionalne i lokalne turističke organizacije, ali i privrednih subjekata čija je delatnost turizam.